Zdravo ljudi. Danas pričamo o pankreasu, tačnije o njegovom endokrinom dijelu. Dakle, vidjet ćemo koji se sve tu hormoni luče, a konkretno u ovom videu ćemo se bazirati na fiziologiju insulina. Ovaj video je podržan od strane Patients Influence. Ako si pacijent ili zdravstveni profesionalac, pogledaj na kraju videa kako možeš ostvariti dodatnu zaradu. Inače, riječ pankreas u ovom bukvalnom prijevodu znači sav od mesa. Lajkujte video ako to niste znali do sada. A ako ste znali, opet lajkujte jer što da ne. Prvo da vidimo iz čega je građen pankreas. Pankreas je žlijezda koja ima svoj egzokrini i endokrini dio, odnosno dio koji luči svoje produkte u digestivni sistem i dio koji luči hormone u krv. Nas danas interesuje taj endokrini dio koji se u pankreasu nalazi u vidu malih ostrvaca. Ta ostrvca je otkrio jedan mladi naučnik dok je posmatrao pankreas zečeva i opisao ih, te skrenuo pažnju na to da pankreas ima složeniju funkciju nego što se do tada mislilo, iako tada nije znao o čemu se tu tačno radi. Kasnije, u njegovu čast, ova ostrvca su dobila naziv Langerhansova ostrvca. U pankreasu se nalazi 1 do 2 miliona ovih Langerhansovih ostrvaca, a u njima se nalazi nekoliko grupa ćelija koje luče svoje hormone. Tri glavne vrste ćelija u ostrvcima su alfa, beta i delta ćelije. Beta ćelija ima najviše i smještene su uglavnom u sredini ostrvca. Luče hormone insulin i amilin, međutim funkcija amilina još nije konkretno razjašnjena. Alfa ćelije luče glukagon, dok delta ćelije luče hormon somatostatin. Postoje još i ćelije koje se zovu PP ćelije, kojih ima malo u ostrvcu. Luče pankreasni polipeptid, čija uloga također nije u potpunosti poznata. Danas dakle pričamo o beta ćelijama, tačnije o hormonu koji se luči u njima, a to je insulin. Insulin je izolovan prije više od 100 godina, a uglavnom se dovodio u vezu sa šećerom u krvi. Danas znamo da insulin ne utiče samo na metabolizam ugljenih hidrata, već da igra veliku ulogu i u metabolizmu masti i proteina. Ovo je insulin. Insulin je građen od dva lanca aminokiselina koji su povezani disulfidnim vezama. Ako se ovi lanci odvoje, insulin gubi svoju funkciju. Međutim, trebamo znati da se insulin ne stvara u ćeliji odmah u ovom obliku. Translacija insulinske RNK, odnosno prevođenje genetičkih informacija o tome kako treba da se pravi insulin, se dešava na ribozomima koji se nalazi na endoplazmatskom retikulumu. Ovdje nastaje jedinjenje koje se naziva preproinsulin. On se razgrađuje, pri čemu nastaje proinsulin, jedinjenje koje se sastoji iz 3 peptidna lanca A, B i C. Proinsulin se dalje razgrađuje u Golgijevom aparatu, te nastaje konačni insulin koji smo rekli da je sastavljen iz 2 lanca A i B. Dakle, odvojio se C lanac, odnosno C peptid. Insulin i C peptid se izbacuju zajedno u sekretornim granulama i izlučuju se u istim količinama. Poluvrijeme insulina u plazmi je oko 6 minuta, te se za 10 do 15 minuta gotovo sav uklanja iz krvotoka. Osim insulina, koji se veže za svoje receptore na ćelijama, ostali insulin se uglavnom razgradi u jetri djelovanjem enzima insulinaze. U sekretornim granulama se pored insulina i C peptida nalazi i mala količina proinsulina koji se nije razgradio. Proinsulin, kao ni C peptid, nema insulinsku aktivnost. Zašto je nama značajan C peptid? C peptid se veže za membrane ćelija i ima utjecaj na neke enzime, međutim njegova uloga još nije u potpunosti razjašnjena. Koristan nam je jer mjerenjem nivoa C peptida u plazmi može se vidjeti koju količinu sopstvenog insulina stvaraju bolesnici koji se liječe insulinom, jer smo rekli da se insulin i C peptid luče u istoj količini. Hajde da vidimo kako izgleda receptor za insulin. Receptor se sastoji iz 4 podjedinice, 2 alfa koje se nalaze izvan ćelije i 2 beta koje prodiru u citoplazmu. Insulin se veže za alfa podjedinice, nakon čega dolazi do aktivacije tirozin kinaze,
koja započinje mnoge metaboličke procese o kojima ćemo uskoro pričati. Ćelije u prisustvu insulina postaju propustljivije za glukozu zato što se transporteri za glukozu iz citoplazme ugrađuju u membranu. Pored povećane propustljivosti za glukozu, ćelije postaju propustljivije za mnoge aminokiseline, ione kalijuma i fosfate. Većina nervnih ćelija je propustljiva za glukozu bez potrebe za insulinom. Ćelije mozga se razlikuju po tome što za energiju koriste glukozu, a ostale supstrate poput masti mogu vrlo slabo iskorištavati i zato je bitno da se koncentracija glukoze u krvi uvijek održava u referentnim granicama. U stanjima niske glikemije, kada je ona između 1 i 3 milimola po litru, pojavljuju se simptomi hipoglikemijskog šoka, što može dovesti do nesvjestice, konvulzija pa čak i kome. Sada ćemo vidjeti kakvo dejstvo insulin ima na metabolizam ugljenih hidrata. Već smo rekli da insulin pospješuje ulazak glukoze u ćelije. Uzmimo za primjer jednu mišićnu ćeliju. Tokom većeg dijela dana membrana mišićne ćelije je neznatno propustljiva za glukozu te za energiju koristi masne kiseline. Međutim, u određenim stanjima membrana mišićne ćelije postaje propustljiva za glukozu. To se dešava nekoliko sati nakon obroka, kada dejstvom insulina na mišićne ćelije one postaju propustljive za glukozu, pa tada radije iskorištavaju glukozu nego masne kiseline. Drugi slučaj kada mišićna ćelija postaje propustljiva za glukozu jeste pri umjerenom ili teškom mišićnom radu. Tada nisu potrebne veće količine insulina, jer jaka mišićna kontrakcija podstiče premještanje glut transportera za glukozu iz skladišta do ćelijske membrane. Ako poslije obroka mišići nisu aktivni, glukoza također ulazi u ćelije, ali se skladišti u obliku glikogena do granice koncentracije oko 2 do 3%. Taj glikogen poslije služi kao izvor energije, a naročito je koristan u kratkim intervalima kada je potrebna velika količina energije, dakle anaerobni metabolizam, kada se glukoza razgrađuje do mliječne kiseline. Da vidimo šta se dešava u jetri. U jetri se glukoza skladišti također u vidu glikogena koji će se između obroka razgrađivati i otpuštati glukozu u krv i tako se održava konstantan nivo glikemije. Insulin postiže unos i skladištenje glukoze u jetri tako što vrši inaktivaciju jetrene fosforilaze, čime se zaustavlja razgradnja glikogena, zatim povećava aktivnost glukokinaze, koja podstiče početnu fosforilaciju glukoze kada uđe u ćeliju, jednom fosforilisana u tom obliku ostaju u ćeliji. I na kraju insulin povećava aktivnost glikogen sintaze, koja pospješuje sintezu glikogena. Ovim efektima se može postići skladište glikogena od nekih 5 do 6% mase jetre, što znači skoro 100 grama glikogena. Između obroka koncentracija insulina se smanjuje, pa prestaje sinteza glikogena. U nedostatku insulina aktivira se fosforilaza koja podstiče razgradnju glikogena u glukozu fosfat. Zatim enzim glukoza fosfataza, koji se sada aktivira u nedostatku insulina, uzrokuje odvajanje fosfata od glukoze, pa slobodna glukoza izlazi u krv. Ovako se nekih 60% glukoze unesene hranom skladišti u jetri, a zatim postepeno vraća u krv. Glukoza koja se iz jetre oslobađa između obroka se uglavnom koristi za metaboličke procese u mozgu. Zato je važno da u tom periodu padne koncentracija insulina, koji bi u suprotnom utjerao glukozu u ostala tkiva, pa mozak bi ostao bez izvora energije. Također je bitno da se koncentracija glukoze u krvi ne poveća previše, jer može stvoriti visok osmotski pritisak ekstracelularne tečnosti, što dovodi do celularne dehidracije. Dugoročno, visoka koncentracija glukoze u krvi oštećuje mnoga tkiva, a posebno krvne sudove, što može imati teške posljedice po organizam. Kada je jetra dostigla maksimum skladištenja glikogena, šta će da radi sa viškom glukoze? Višak glukoze se pretvara u masne kiseline,
koje se putem krvi prenose do masnog tkiva u vidu triglicerida, a do masnih ćelija ih prenose lipoproteini. U masnom tkivu se ove masne kiseline skladište. Pored toga što aktivira glikogenezu, odnosno skladištenje glukoze u obliku glikogena, insulin također inhibira glukoneogenezu, odnosno proces stvaranja glukoze iz drugih supstrata koji nisu ugljeni hidrati. To radi smanjenjem aktivnosti enzima potrebnih za glukoneogenezu, ali i usporavanjem otpuštanja aminokiselina iz mišića, zbog čega se smanjuje količina prekursora glukoneogeneze. Sada ćemo vidjeti kakvo dejstvo insulin ima na metabolizam masti. Insulin stimuliše skladištenje masti, dakle pospješuje sintezu masnih kiselina, što se gotovo isključivo dešava u ćelijama jetre, pa se putem krvi prenose u obliku lipoproteina do masnih ćelija gdje se skladište. Ovo se dešava, kao što smo rekli, nakon što se u jetri popune rezerve glikogena. Glukoza se razgrađuje do pirogrožđene kiseline, koja se pretvara u acetil koenzim a to je supstrat od koga se stvaraju masne kiseline. Ove masne kiseline ulaze u sintezu triglicerida, koji će se putem lipoproteina transportovati do masnih ćelija. Insulin u kapilarima masnog tkiva aktivira lipoprotein lipazu, pod čijim dejstvom se razgrađuju trigliceridi i oslobađaju masne kiseline, zato što u tom obliku mogu ući u masne ćelije. Kada uđu u masne ćelije, masne kiseline se opet pretvaraju u trigliceride i u tom obliku se skladište. Pored toga što ima ulogu u skladištenju masti, insulin čuva masne kiseline tako što inhibira lipazu osjetljivu na hormone. Samim tim smanjuje razgradnju triglicerida smještenih u masnim ćelijama. Sa druge strane, insulin pospješuje ulazak glukoze u masne ćelije, koja je potrebna za stvaranje glicerola. Glicerol se veže za masne kiseline i nastaju trigliceridi koji se mogu skladištiti. Pri nedostatku insulina sve je obrnuto. Aktivira se lipaza osjetljiva na hormone u masnim ćelijama, što uzrokuje hidrolizu skladištenih triglicerida i u krv se otpuštaju masne kiseline i glicerol. Masne kiseline postaju glavni izvor energije za sva tkiva osim mozga. Nedostatak insulina, zajedno sa viškom masnih kiselina, postiče u jetri pretvaranje dijela masnih kiselina u fosfolipide i holesterol, koji se zajedno sa viškom triglicerida, koji su također stvoreni u jetri, otpuštaju u krv kao lipoproteini, što kod osoba sa dijabetesom dovodi do razvoja ateroskleroze. U nedostatku insulina, povećano iskorištavanje masti uzrokuje ketozu i acidozu. Kao posljedica beta-oksidacije masnih kiselina, u jetri nastaju velike količine acetil koenzima A. Višak acetil koenzima A se kondenzacijom prevodi u acetosirćetnu kiselinu, koja se otpušta u krv i prenosi do perifernih ćelija, gdje se opet prevodi u acetil koenzim A. Tamo se acetil koenzim A koristi za dobijanje energije. U ovoj situaciji, kada se iz jetre otpušta toliko acetosirćetne kiseline da je tkiva ne mogu iskoristiti, dio acetosirćetne kiseline se pretvara u beta-hidroksibuternu kiselinu i aceton. Ta dva jedinjenja, zajedno sa acetosirćetnom kiselinom, nazivaju se ketonska tijela. Stanje kada u organizmu postoje velike količine ketonskih tijela se naziva ketoza. U uznapredovalom dijabetesu ketonska tijela mogu prouzrokovati tešku acidozu i komu, što može završiti smrtnim ishodom. I na kraju da vidimo kakvo je to dejstvo insulina na metabolizam proteina. Nekoliko sati poslije obroka u tkivima se skladište proteini, ugljeni hidrati i masti, a za to je potreban insulin. Manje je razjašnjena njegova uloga u skladištenju proteina u odnosu na ulogu skladištenja masti i ugljenih hidrata. Insulin podstiče prenos mnogih aminokiselina u ćelije, odnosno ima slično dejstvo kao i hormon rasta. Međutim, ovi hormoni ne djeluju nužno na iste aminokiseline. Oni djeluju sinergistički
i oba su veoma važna za pravilan rast. Tokom dužeg vremena insulin povećava transkripciju DNK pa se vrši sinteza proteina, posebno mnogih enzima potrebnih za skladištenje ugljenih hidrata, masti i proteina. Također, inhibira katabolizam proteina, pa tako smanjuje oslobađanje aminokiselina iz ćelija, posebno mišićnih. U jetri se inhibira glukoneogeneza, a budući da su aminokiseline supstrat koji se koristi za sintezu glukoze, supresijom glukoneogeneze aminokiseline se čuvaju u proteinskim skladištima u tijelu. To bi bilo to za ovaj video. Dakle, vidjeli smo koja je veza insulina sa metabolizmom ugljenih hidrata, masti i proteina, a u narednom snimku ćemo vidjeti kako izgleda regulacija lučenja insulina u pankreasu, kao i funkciju ostalih hormona endokrinog pankreasa. Ukoliko me podržiš malom mjesečnom donacijom na Patreonu, tamo te čeka PDF dokument sa pregledom najvažnijih informacija iz današnjeg snimka. Današnji video je podržan od strane platforme Patience Influence, na kojoj postoji nekoliko načina za ostvarivanje dodatne zarade. Možete učestvovati u širenju određene kampanje na svojim društvenim mrežama, bez obzira na broj vaših pratilaca, tako što ćete pratiti jednostavne instrukcije. Zatim, zarada se ostvaruje i putem donacija. Kada je kampanja završena, platforma dio svog profita donira korisnicima. Zarada se također može ostvariti i preporukom platforme vašim prijateljima. Jednom kada ste pozvali prijatelja da koristi ovu platformu, ostvarujete bonus koji iznosi 1% njihove zarade na platformi. I na kraju, zaradu možete ostvariti popunjavanjem anketa. Zdravstvene kompanije cijene povratne informacije jer tako pronalazi načine na koji mogu unaprijediti svoje proizvode. To bi bilo to za ovaj video. Ako vam je bio koristan, obavezno pritisnite to dugme za prijavu, odnosno subscribe ispod, kako ne biste propustili naredne edukativne snimke. Srećno ljudi, vidimo se.